Uprava fudbalskog kluba Sloboda danas je predstavila novog šefa stručnog štaba koji će na ovoj poziciji zamijeniti Milenka Bošnjakovića, a riječ je o Zlatanu Naliću koji će Slobodu voditi do kraja sezone. Na početku priprema uprava Slobode otkazala je saradnju Slavku Petroviću koji je tuzlanski klub vodio prošle sezone. Umjesto njega angažovan je trenerski tandem Admir Smajić, Milenko Bošnjaković, da bi samo poslije mjesec dana Smajić odstupio i to zbog, kako je navedeno, zdravstvenih problema. U tom momentu smo mi ostali bez prvog čovjeka, odnosno šefa struke. Tada smo povjerenje dali, znači, ljudima koji su bili njegovi pomoćnici da nastave da rade određeni period dok ne iznađemo novo rješenje i dok ne imenujemo novog šefa struke. Evo sada je to, došlo je vrijeme, znači, da i to objelodanimo. Novi šef struke za ovu fudbalsku sezonu. Znači, do kraja ove fudbalske sezone je nekakav ugovor koji smo i ugovorili i dogovorili da će do kraja sezone gospodin Zlatan Nalić voditi fudbalski klub Slobodu. Nalić je igračku karijeru započeo na Tušnju, a nastavio u Srbiji, Grčkoj i Švedskoj. U trenerskoj karijeri samostalno je vodio ekipu Prespa Birliku, člana četvrte švedske lige, a bio je član tima U21 reprezentacije Švedske, koja je osvojila naslov prvaka Evrope. Iako važi za trenera sa jako mnogo trofeja i jedinog trenera sa titulom evropskog prvaka, Nalić kaže da je pozicijom trenera Slobode ostvario svoj san. Ja sam, što kažu, došao kući. Velika je čast biti u fudbalskom klubu Sloboda, jednom od možda najvećih klubova Bosne i Hercegovine, za mene možda i najveći. Vrlo dobro znate za moju familijarnu tradiciju, da smo familijarno Sloboda Tuzla od 69. godine, od kako je moj otac igrao za tu ekipu. Ja sam rođen ovdje na Tušnju i dijete sam Tušnja i vrlo je važno za mene ovaj moment. Svjestan činjenice da na čelo Slobode dolazi u trenutku kada nije poželjno mijenjati mnogo, jer je ekipa već uigrana, novi trener će, kako kaže, raditi na prilagodbi igrača u skladu sa njihovim mogućnostima, a prve učinke moći ćemo vidjeti već u nedjelju 5. avgusta 2018. godine, kada na Tušanj stiže ekipa Sarajeva.